Sinoć je u Vojkovićima posle finalne utakmice u malom fudbalu upriličena ceremonija zatvaranja kulturno-sportske manifestacije 4. august, da se ne zaboravi. Prvo su posjetioci imali priliku da vide film Ovo je zemlja Srbinova i Ratko Mladić u suzama. Nakon toga počela je dodjela priznanja najboljim sportistima koji su u proteklih 9 dana pokazali najviše na sportskim borilištima. Nagrade su uručivali načelnik opštine Istočna Iliđa Predrag Kovač, zamjenik načelnika Miljan Damjanović i predsjednik skupštine opštine Rade Ćosović. Krenut ćemo od najzanimljivijeg takmičenja, malog fudbala. U finalu su igrali Kafe Stella i ekipa Mladić. Posle izuzetno borbene i uzbudljive utakmice, regularni dio završen je bez golova, pa su pobjednika odlučivali penali, a tamo je briljirao golman Stele Zirojević, koji je svojim odbranama donio Kafe Steli trofej, a sebi obezbijedio epitet najboljeg igrača turnira. Treće mjesto zauzela je ekipa Kafe Bar Kontra. Sport je takav, imali smo sreće što je svjesa, ali na kraju svi problemi koji su nas pratili tijekom cijelog turnira, te nedostatak igrača, te povrede, ipak možda i zasluženo, vratilo nam se kroz igru, kroz tu srećnu igru možda, na kraju zadovoljni smo, bio je jak turnir, stvarno zadovoljni smo prije svega i zalaganjem ekipe i publika je bilo na nivou, sve u svemu dobro je bilo. U konkurenciji pionira do 13 godina triumfovala je ekipa Ljetna bašta Vodeni svijet, a u konkurenciji dječaka do 16 godina pehar je osvojila ekipa Samoborska ulica iz Foče. Odigran je i memorialni turnir Radomir Mičić Šućo na travnatoj podlozi, a prvo mjesto zauzeli su juniori Slavije. Kada je riječ o ostalim sportskim disciplinama, kroz odbrane osvojio je Tošović Nenad, u šahu je triumfovao Trivković Srđan, turnir u basketu osvojila je ekipa Lopovi, a održani su i skokovi u vodu. Takmičari su bili podijeljeni u 4 kategorije, a u onoj najekstremnijoj skokovi na glavu pobjedio je Milenko Ristivojević. Kako je bilo pogledati od ozgovora? Pa, malo strašno na početku, ali 2-3 skoka izvedeš probno i na kraju je sve lakše. Tebi ovo, ne varam se, već 5-6 pobjeda? 6 pobjeda. Pored ovih provjerenih sportskih disciplina, izuzetno zanimljivo juče je bilo i na baby maratonu, bacanju kugle i navlačenju konopca, a pobjednici u ovim disciplinama su nagrađivani i najsnažnijim aplauzima. Načelnik opštine Istočna Iliđa je istakao da je izuzetno zadovoljan posjetom, ali i da će doći do određenih promjena naredne godine. Sve ono što je planirano je provedeno, postale određenih problema, pogotovo evo kad je u pitanju mali fudbal, ali za buduću godinu i sve ostale najavljujemo da će ovo biti memorijal, što znači da će se igrati u nagradu koja neće biti novac. Što se ostalih stvari tiče, veoma bitna stvar je da su sve manifestacije, pogotovo ova ovdje na sportskom centru, a to je mali fudbal, bile dobro posjećene. Ono što jeste bio cilj, to je da ovih 10 dana aktivno svi stanovnici i svi posjetioci pričaju o tome šta se prije 19 godina desilo na području Vojkovića, Grlca i Krupca, kako su prije svega vojnici Republike Srpske odbranili ovaj dio svete srpske zemlje. Postoje već neki prijedlozi kako i na koji način da se kompletna manifestacija upotpuni kako sportskim, tako i kulturnim sadržajima, ali boračka organizacija prije svega Vojkovića, Grlca i Krupca, a onda i Ližanski borac kompletan će sigurno predlagati, pa evo na osnovu svega toga što nam predlože, evo, prije svega opštini, uvjeren sam da će dodatnih manifestacija u sklopu ove biti. Sljedeće godine borci Vojkovića, Grlice i Krupca slave 20 godina od dana kada su herojski odbranili svoja ognjišta od neprijatelja. Ljepše pozivnice da sljedeće godine posjetite Vojkovića 4. augusta nema.